što sada vidimo upravo je dakle slika i prilika Milutinove zadužbine. Na ovom mjestu gdje ja stojim i gdje smo mi bio je dakle i Stefan Dečanski uoči bitke na Velbuždu i kao što je zapisano u letopisima upravo ovdje klečeći pred ikonom Svetoga Đorđa molio za uspeh srpskog oružja protiv onih koji napadaše otačestvo srpsko, dakle Romejci i Bugari. Kao što je i sam kralj Milutin podigao crkvu znak zahvalnosti za pobedu, gdje i piše na ulaznom portalu kada je pobedio Turke kod Galipolja 1312. godine, dakle tako i njegov sin, kasniji Stefan Dečanski, pobedio svoje neprijatelje kod Velbužda i tako su svi dalje vladari posebno posjećivali ovo mesto kao vojnički ratnički hram. Nakon Kumanovske bitke ovdje je dakle bila liturgija kralja Petra, odnosno prestolonaslednika regenta Aleksandra, u znak zahvalnosti za pomoć Svetoga Đorđa za uspeh srpskog oružja na Kumanovu. I upravo na ovom mjestu se nalazila i vojna bolnica u toku Kumanovske bitke i sa ovog prostora, sa ovog groblja, dakle koje je pored nas, su premještene kosti u spomen kosturnici na Zebrnjaku.